Aleš je često na putovanjima. Provodi mnogo vremena u hotelima, na aerodromima i u avionima. Ne voli da gubi vreme. U avionu obično radi na računaru. Uvek misli o ugovorima, planovima, projektima, gradilištima. On i sad želi da radi. Ali jedna gospođa pored njega ne želi da ćuti. Ona govori o koleginicama, komšijama, problemima, cenama i drugim stvarima. Aleš ne voli da govori o novcu, ali je dobro vaspitan i zato ćuti. On je umoran. Želi da zatvori oči. On misli o Beogradu, ulicama, trgovima, parkovima, kafanama i restoranima.